Dijagonalna potezna testera za razrezivanje VLN 1600-255. Villager vam nudi širok spektar stacionarnih mašina za sve vrste sečenja drveta, metala i keramike. Velika stabilnost, preciznost reza i snaga garantuju laku upotrebu i brzo završen posao. VLN 1600-255 pravi je izbor zahvaljujući velikoj preciznosti. Testeriše tačno pod željenim uglom. Sa integrisanom poteznom funkcijom proširuje se mogući kapacitet sečenja, te spektar primjena time postaje prilagodljiviji. Vreme je za Villager.